pred neuporedivo logistički nadmoćnim agresorskim snagama. Pripadnici srbijanske jedinice Beli Orlovi, predvođeni Zoranom Obrenovićem Aždajom iz Dobanovaca kod Beograda, 29. aprila 1992. godine zarobili su dio stanovnika Snagova i na lokalitetu Rašidov Han ubili 36 civila Bošnjaka. Zlatija Mujanović preživjela je strijeljanje, ali nisu njena majka Ismeta, koja je bila u 8. mjesecu trudnoće, 14-godišnja sestra Edina i Nana Derva. Dođem do matere, ona je još bila živa, već bila pred porod da se porodi. I traži od mene vode. Ja njima dvome kažem, dereka, stanite tu, sad ću ja. I uđem u jednu kuću, žar je ovako do ovde, da ja i ne osjetim žar. Ništa niti me puri, ni žari. Uzmem neki bokal, odem, naspijem vode, donesem joj, napijem je. I ona meni samo ovako upa za prsa i viće meni bježe. Iz jedne porodice je ubijen otac, mati, 2 sina, 2 snahe i 2 unučadi. Veliki broj djece. Od 2 godine, od 15 dana, od 7-8 godina. Oni su se posle vratili i oni su njih pokupili. Bilo je sad i ovaca po putu i svega i oni su njih sve potrpali i metali u garažu i polili naftom i popalili. Sve ih zapali. Komandant zločinačke operacije u Snagovu, Zoran Obrenović Aždaja, poginuo je 25 dana poslije, kada su bosanski vojnici oslobodili Kalesiju. U subotu, 30. maja 1992. godine, u Dom kulture Drinjača dovedeno je 108 bošnjačkih muškaraca iz Kostijereva i Drinjače. Istog dana je njih 87 strijeljano pored doma. Nakon toga, još 20 osoba je ubijeno na okolnim lokacijama. Abdulkadir Beganović iz Kostijereva jedan je od 3 Bošnjaka koji su preživjeli strijeljanje. U Domu kulture u Drinjači ubili su mu oca Smaju i 3 braće, Mustafu, Eseda i Mehmeda. Kad smo došli tamo do otprilike iza doma i vidi se tamo desno gdje su ljudi strijeljani, ovaj Mehmed Osmanović, on je naglas povikao, ljudi bježimo, izginit ćemo, prodirao se tako, oni su odmah rekli pucajte, šta čekate, tako da je paljba počela odmah po nama. Ja sam primetak dobio u predjelu lijevog kuka, ja sam pao na stomak. U jednom momentu jedan vojnik me udario me jače nogom pozadi, kaže, ovaj izgleda još živ. I onda čujem glas s druge strane, kaže, pa šta čekaš, pripucaješ koji metak u njega. I onda sam osjetio samo da je otkočio pušku iznad moje glave i ispalo je rafal. Ja sam imao 11, kasnije sam vidio na mojoj odjeći 11 rupa iznad, ispod pazuha i tako. Da jedan metak me pogodio u lopaticu na ramenu i izašao je ovamo. I to je bilo strašno, jako bolno bilo. Ja sam mislio da je taj udar od puške da mi otkinuo cijelu ruku, da to više nije tu ruka. Kasnije vidim, ja sam živ. Tog 30. maja 1992. u Drinjači srpski četnici su ubili mog djeda, strijeljali mog djeda Mehu Osmanovića i njegovih 5 sinova. Tu je moj otac Osmanović Bajro, moj amidža Osmanović Mehmed, moj amidža Osmanović Šaban, moj amidža Osmanović Juso i mog amidža Osmanović Šabanju. Iz pouzdanih izvora znamo da su učestvovali jedinice iz vojska iz Srbije, znači u tom strijeljanju, u našem spaljivanju Kostijereva, ubijstvima, ali do dana danas niko nije odgovarao za taj genocid koji je učinjen nad bošnjačkim narodom u Drinjači. Kapetan Miladin Mijatović u razgovoru sa Vojinom Krsmanovićem za Drinski list Zvorničke brigade Vojske Republike Srpske u avgustu 1994. kaže: lično sam komandovao operacijom oslobađanja dijela Drinjače uz pomoć pokojnog kapetana Miloja Stanoševića i njegovih 25 specijalaca. Kapetan Stanošević iz Gornjeg Milanovca poginuo je 4. jula 1992. na lokalitetu Zečija Kosa kod Sapne u borbi sa bosanskim braniocima. Na groblju Orlovača kod Beograda
Nalazimo se pored groba kapetana Milojka Stanoševića, poznato kao kapetan Kep. Ostaće upamćen i po svom krvavom putu. On je predvodio napadom i velikim zločinom nad Bošnjacima sela Drinjača kada je preko 100 bošnjačkih civila ubijeno za jedan dan u ovom naselju. Negdje oko 700 Bošnjaka iz sela u slivu rijeke Sapne, uhapšenih i dovedenih 1. juna 1992. godine na lokalitet Bijelog potoka kod Đulića, ubijeno je u logorima Tehnički školski centar u Karakaju, Domu kulture Pilica i Gerina klaonica u Karakaju. Fedahija Hasanović iz sela Šetići bio je jedan od dvojice Bošnjaka koji je preživio strijeljanje. Kad sam trebao u tu klaonicu, neki su upali desno u prostoriju, neki pravo, neki su lijevo. I samo na jedan put su rekli lice zidu. Mi smo se okrenuli, automat je počeo pucati po nama. Jedan je molio da ga ubiju. Bio je ranjen donji dio tijela. Kaže, de me ubijte, kaže, ona jedan povika, kaže, popucaj, kaže, ima municije koliko ti Bog hoće. Kaže, ne, neka balija, nek se pati. Znači, neće da ubiju, nego da se patimo. Na jedan put rekoše palo kamion, idemo po sljedeću turu. Otišli su. Ja sam usto izvirio, lijevo, desno. Pobjegao poslije neku žbunja kraj Drine, a nama. I čekao mrak. Čuo sam lijepo 2 ture kad su dovukli. Sve se isto ponavlja, sve isti scenarij, još 2 ture su dovukli taj dan, isto pobili. Zajedno sa pripadnicima Karakajske čete i sastava Zvorničke brigade Vojske Republike Srpske, Bošnjake uhapšene na Bijelom potoku ubijali su vojnici iz Srbije pod komandom Milorada Gogića, boksera iz Zajače kod Loznice, koji je i danas na slobodi. U zločinu su učestvovali i pripadnici odreda Pivarski. Njihov komandant Stojan Pivarski poginuo je tokom napada na Teočak 17. januara 1994. godine. Evo me u Temišvarskom groblju na periferiji Zrenjanina. Ovdje u ovom pravoslavnom groblju ukopan je i Stojan Pivarski. Upravo sam stigao do njegovog groba. Ovdje znači leži Stojan Pivarski, komandant odreda Pivarski, odreda koji je bio pod direktnom kontrolom Službe državne bezbjednosti Srbije. U Zvorniku za ime ovog čovjeka veže se onaj užasni čin nabijanja na kolac Abdulaha Buljubašića, Bubice iz Zvornika. To je jedan od najužasnijih zločina uopšte izvršenih na području Bosne i Hercegovine. Najdrastičniji primjer masovnog zločina nad Romima u Bosni bio je zločin počinjen 11. jula 1992. Jedinica Simini četnici iz Rume ubila je 27 Roma iz mjesta Skočić kod Zvornika. Zio Ribić tada je imao samo 9 godina, ali pamti svaki detalj. Jedini je preživio ovaj masakr u kojem su mu srbijanski vojnici ubili cijelu porodicu, oca, majku, brata i 6 sestara, pa čak i nerođenu bebu koja je bila u stomaku njegove majke Ševke. Ta su nas počelo izvoditi jedno po jedno. Ta su opet tu moju sestru najstariju silovali. Kako se zove? Zlatija. Koliko ima Zlatija? Pa tada, eto, 13 godina. Onda moju mater izveli sa bratom, pošto je mali bio. Onda sam ja plakao, ću ja kod matere. I onda me jedna tada plava cura, zvali se svi Dragana, ona me izvela i kaže, evo sad ćeš ti kod majke. I odvela me ispred kamiona i rekla da stane mirno. I tada sam čuo pucanj i osjetio ubod nožima u vrat. Gdje jednostavno ne znam ni kako, ni šta je jednostavno, da li to je od dragog Boga dato da
on je htio da ja ostanem živ i on me napravio da budem mrtav, što ja kažem, ne znam. Sljedeći posle toga sam se probudio na leševi. Siminim četnicima sudilo se u Beogradu. Sve je bila farsa. Oslobođeni su. Pod sumnjivim okolnostima tokom suđenja u zatvoru je umro komandant jedinice Simo Bogdanović. Simini četnici, ista garda koja je predstavnik srpske vlasti, odnosno srbijanske vlasti, koji su poslati ovamo. Jer Srbija je, ja mislim, ona je isplanirala kako šta. U namjeri da Bošnjacima zvorničkog naselja Divić obesmisli postojanje, u logoru smrti u Domu kulture u Ćelopeku pripadnici jedinice Žute ose Službe državne bezbednosti Srbije tjerali su očeve i sinove na oralni seks, odsjecali genitalije, uši. Jedinicom je komandovao Vojin Vučković Žućo. Najviše ljudi u Ćelopeku je ubijeno za Bajram 10. juna i za Vidovdan 28. juna 1992. godine. Zločin je izvršio Žućin brat Dušan Vučković Repić iz Umke kod Obrenovca. Ubijeno je tada negdje 19 je palo mrtvije, a 24 teško ranjena. Dok 2 sata poslije toga umrla su 2 tu u Ćelopeku. A za Bajram je bilo klanje. Jednome su uho osjekli i morao ga pojesti. Enes Čikarić. Dušan Vučković Repić umro je pod sumnjivim okolnostima u Beogradskom centralnom zatvoru 20. novembra 2005. godine. Da su tvornice smrti u Zvorniku radile po 24 sata u 3 smjene, svjedoči i masovna grobnica Ramin grob u Glumini kod Zvornika. Bio je oktobar ili decembar te 1998. godine. U 6 dana smo uspjeli evakuisati 274 žrtve. Karakteristično za tu grobnicu je da su velika većina žrtava, njih mislim čak 250 ili nešto više, nešto možda manje, bilo sahranjeno u plastičnim vrećama koje i služe za smještaj posmrtnih ostataka, ljudskih posmrtnih ostataka sa oznakama bivše Jugoslovenske narodne armije, dakle crne vreće. Mi smo da obezbedimo vaš mir i punu bezbednost, da vas zaštitimo.